اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم وجه دنيانا لباك بالدموع الساجئة. بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام النبيين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Neka je svaka slava i hvala samo Allahu dželle dželaluhu. Slava i hvala onolika kolika samo njemu dželle dželaluhu dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahova poslanika Muhammeda Mustafa sallallahu alihi wa sallama, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve muslimane koji ih slijede dobro do sudnjega dana. Allaha subhanahu wa ta'ala kao i uvijek molimo da ovaj naš skup bude samo radi njega dželle dželaluhu, ni radi koga, ni radi čega drugog. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da smo se na ovaj skup kao i na slične druge skupove gdje se govori o Allahove dželle dželaluhu vjeri odazvali, odazivamo samo radi njega subhanahu wa ta'ala, odazivaju se njegovoj naredbi traženja znanja i spoznavanja njega dželle dželaluhu. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nam podari korisno znanje, da nas udalji od znanja koje nam ne koristi, utječemo mu se od znanja koje ne koristi, utječemo mu se od srca koje nije skrušeno i bogobojazno, utječemo mu se od oka koje ne plače radi Allaha dželle dželaluhu, utječemo mu se od tawbe pokajanja kojeg on dželle dželaluhu ne prima. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas koristi i dadne bereketa u vremenu kojeg provodimo slušajući i učeći Allahu dželle dželaluhu vjeru, da nam pomogne da to primijenimo u svome životu i koliko smo mogućnosti da ostavimo svima onima s kojima se svakodnevno susrećemo. Allah dželle dželaluhu je rekao u svojoj plemenitoj knjizi: Ja ejuhan nebiju, inna arsalnake šahidan, wa mubashiran, wa nadira, wa da'iyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan munira, wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allahi fadlan kabira. O Allahov vjerovjesniče, mi smo te poslali kao svjedoka, kao mubešira, onoga koji donosi radosne vijesti, i kao nezira, onoga koji opominje, onoga koji poziva Allahu subhanahu wa ta'ala s njegovom dozvolom koja je svjetiljka, i obraduje vjernike da njima od Allaha subhanahu wa ta'ala pripada velika blagodat i velika nagrada. Muhammed sallallahu alihi wa sallam, Allahov poslanik. Dakle, večeras ćemo inšallahu ta'ala o njemu govoriti. O čovjeku koga ja i ti, moji brate, vjerovatno često spominjemo, sanjamo, pokušavamo da što više se družimo sa njegovim sunnetom, njegovim riječima, njegovom praksom. Allah subhanahu wa ta'ala u ovom ajetu kaže: O Allahov vjerovjesniče, mi smo te poslali kao šahida, kao svjedoka. A svjedok ne biva osim onaj koji je pravedan. Mi smo te poslali kao mubešira, onoga koji donosi radosne vijesti. A onaj koji donosi radosne vijesti ne donosi osim dobre vijesti. Jer dobre vijesti čovjeka raduju. Mi smo te poslali kao onoga koji opominje, a onaj koji opominje ne opominje ni zbog čeg drugog, do zbog ljubavi prema onome koga opominje i do zbog brige prema onome koga opominje.
kao što je Đelle Đelaluhu rekao u drugom ajetu, spominjući svoga poslanika Muhammeda sallallahu alihi wa sallam, opisujući ga pa kaže لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَؤُوفٌ رَحِيمٌ. Došao vam je poslanik, jedan od vas, teško mu je zbog onoga što vas nalazi. Muhammedu sallallahu alihi wa sallam teško je bilo u kakvom su stanju se nalazili njegovi savremenici. I jedva čeka da pravim putem pođete, odnosno kao što stoji u mnogobrojnim tefsirima, jedva čeka da vam se desi bilo kakva korist, bilo dunjalučka, bilo ahiretska. Muhammed sallallahu alihi wa sallam, ime Muhammed izvedeno je iz riječi hamd, zahvala. Pa je Muhammed sallallahu alihi wa sallam bio čovjek koji je najviše zahvaljivao Allahu Đelle Đelalu. Njegovom babi je bilo ime Abdullah, pa je Allahov poslanik alihi sallam se divio i volio da kažu za njega Abdullahu wa Rasuluhu, Abdullahi wa Rasuluhu. Abdullah, Allahov rob i njegov poslanik, za Muhammeda alihi salatu wasalam. Njegovoj majci je bilo ime Amina, koja riječ ime dolazi od riječi sigurnost. Pa je Allah Đelle Đelalu dao Muhammedu sallallahu alihi wa sallam svaku sigurnost njemu i njegovoj vjeri i onima koji se prihvate onoga na čemu je bio Muhammed sallallahu alihi wa sallam. Ona koja je vodila brigu o Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam, koja ga je čuvala, bila je, kako se zvala? Zvala se Umu Ejmen. Umu Ejmen. Ejmen dolazi od od desne strane, od bereketa, one strane na kojoj se spušta bereket. Njegova dojlja je bila Halima, čije ime dolazi od riječi hilm, od blagosti. A sve ove osobine skupile su se kod Muhammeda sallallahu alihi wa sallam. Stoga se pripisuje imamu Šafiji, spominje se da imam Šafija alihi rahmetullah rekao: Ma utije nebijun mu'đizatan wala fadilatan illa wali nebijina sallallahu alihi wa sallam nadiruha au a'zamu minha. Nijednom vjerovjesniku niti poslaniku nije data mu'điza, niti data neka dobrota, neka vrijednost, a da Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alihi wa sallam nije data bolja od nje ili slična njoj. Pa neka je uzvišen Đelle Đelaluhu koji je rekao za Muhammeda sallallahu alihi wa sallame: wa innaka la'ala khuluqin azim. I doista si ti na uzvišenom stepenu morala. On, Muhammed sallallahu alihi wa sallame, je rekao, kaže: Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Odgajao me moj gospodar pa me najljepše odgojio. Muhammed sallallahu alihi wa sallame, njegovo porijeklo doseže do Ismaila, Debiha, Ismaila, sina Ibrahima, alihima salatu wasalam, kao što stoji kod imama Muslima, da je rekao Allahov poslanik, alihi salatu wasalam: Inna Allahe azza wa jal astafa bani Kinane min bani Ismail, wastafa minhum Kurejšen, wastafa min Kurejš bani Hašim, wastafani min bani Hašim. Doista je Allah subhanahu wa ta'ala odabrao pleme Benu Kinane od potomaka Ismailovih. Zatim je od Benu Kinaneta odabrao Kurejš, zatim je od Kurejša odabrao porodicu Hašimovića, a zatim je mene odabrao od Hašimovića. Dakle, Allahov poslanik alihi salatu wasalam je bio i najčasnijeg porijekla. O ti koji žudiš za društvom, nadamo se da žudimo za društvom Allahov poslanika alihi salatu wasalam, za susretom s njim. I o tome razmišljamo i danu i noću. Slušaj nešto od opisa svoga poslanika Muhammeda sallallahu alihi wa sallam. Anas ibn Malik radijallahu ta'ala je pripovjedao: Allahov poslanik alihi salatu wasalam nije bio ni visok, ni nizak, ni izrazito bijel, ni crnoput, niti kovođave, niti ravne kose. Bara ibn Adib radijallahu ta'ala prenosi: Allahov poslanik sallallahu alihi wa sallam je bio srednjeg rasta, širokih pleća, kosa mu je padala preko ušiju. U crvenom mlekaču nikada nisam vidio nikoga ljepšeg od njega. Kada bi Alija radijallahu ta'ala napisivao Allahova poslanika sallallahu alihi wa sallam, rekao bi: nije bio ni previsok ni prenizak, nego srednjeg rasta. Nije bio ni kovrđave ni ravne kose, nego blago valovite kose. Nije bio debeo niti okruglog lica, nego blago zaobljenog lica, rumen, crnih očiju, dugih trepavica, krupnih ramena, širokih pleća, dugih dlaka na prsima, krupnih šaka i stopala. Kada bi išao bi žustro, kao da silazi niz brdo. Kada bi se okretao bi se čitavim tijelom. Među plećima je imao poslanički pečat, a on sam je bio pečat Hatemul
al-anbiya, bio pečat svih poslanika. Bio je najvelikodušniji, najiskreniji, najblaže čudi, najugodnijeg druženja. Ko bi ga iznenada ugledao, prvi put se sastao s njim, osjetio bi strahopoštovanje, ako bi ga dobro upoznao, zavolio bi ga. Kada bi ga neko opisivao, rekao bi, nikada, ni prije, ni poslije, nisam vidio nekoga sličnog njemu. Sallallahu alaihi wa sallam. Hasan ibn Ali, radijallahu anhuma, kaže, moj dajđa, Hind ibn Abi Hale, znao je slikovito pričati. Pa sam ga zamolio da mi opiše Allahov poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, i on je otpočeo sa opisom Allahovog poslanika, alaihi salatu wa sallam. Rekao je, Allahov poslanik, alaihi salatu wa sallam, bio je krupan, lijepog izgleda, lice mu je sjelo kao puni mjesec, malo visočiji od čovjeka srednjeg rasta, a niži od visokog čovjeka, velikog tjemena, blago valovite kose. Ako mu se kosa razdijeli, napravio bi razdjeljak, a inače mu kosa nije prelazila ušne resice. Kada bi bila duga, bjelkaste puti, širokog čela, punih obrva u obliku poluluka, koje se nisu spajali, između njih bi se pojavila nabrekla vena, kada bi se naljutio, malo povijenog nosa, iz njega je izbijao mir, koga ne poznaje, pomislio bi da je gord. Oni koji briju i krate brade, neka slušaju. Bio je čovjek guste brade, oni koji neće da se poistovijete sa Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam, a žele da se poistovijete sa židovima i kršćanima, neka čuju da je Allahov poslanik alaihi salatu wasallam bio čovjek guste brade, ravnih obraza, punih usta, malo razmaknutih zuba, nježnih dlaka na prsima. Vrat mu je blještao kao srebro, srednjeg stasa, krupnog, čvrstog tijela, izravnatog stomaka sa širokim prsima, širokih ramena, krupnih kostiju. Od vrata do stomaka izrasle su mu mehke dlake, osnatih ruku, ramena i gornjeg dijela prsa, dugih podlaktica, širokih dlanova, krupnih šaka i stopala, dugih ruku i nogu, udebljanih tabana, oblih stopala sa kojih se voda slijevala. Koračao je čvrsto, išao smireno. Kada bi išao bi žustro, kao da silazi niz brdo. Kada bi se okretao bi se čitavim tijelom, oborenog pogleda. Pogled u zemlju mu je bio duži od pogleda u nebo. Kada bi gledao bi kratko. Išao je iza ashaba i prvi nazivao selam onome koga susretne. Enes, radijallahu ta'ala, pripovijeda. Znoj Allahov poslanika alaihi salatu wasalam je bio nalik srebru. Znoj, nalik biseru. Znoj Allahov poslanika alaihi salatu wasalam je bio nalik biseru. Koračao bi čvrsto, nisam dotaknuo mekšu svilu, niti kadibu, al-kadifu, od ruke Allahov poslanika alaihi salatu wasalam. Niti sam pomirisao ljepši misk, niti amber od mirisa Allahov poslanika alaihi salatu wasalam. Kazivanje o Sulejmu i znoju Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam jedno je najljepših kazivanja. Kazivanje o Sulejmu o znoju Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam, njen događaj je jedan od najljepših događaja. Kaže Anas radijallahu ta'ala, dakhala alejna nabiju sallallahu alaihi wa sallam faqala, ejnan, ušao je kod nas Allahov poslanika alaihi salatu wasalam pa je odspavao. Kale, dolazi od kajlula, ne od reći. Pa je odspavao kod nas u vremenu kajlule. Fa'araqa, wa kana kathiru arq. Pa je se počeo znojiti dok je spavao Allahov poslanik alaihi salatu sallam, a mnogo se znojio. Pa je prišla Sulejm, radijallahu ta'ala anha, i skidala njegov znoj s njegova lica u bočicu. Pa se probudio sallallahu alaihi wa sallam, kaže, ma hada alladhi tasnaini an Sulejm. Šta to činiš an Sulejm? Kaže, da vidimo kako mi se mirišemo njegovim sunnetom. Onome na čemu je on založio svoj znoj, svoj krv, prolio da bi proširio svoj sunnet. Kaže, Sulejm, hada arqun naj'aluhu li tibina, wa huwa atyabu tib. Ovaj znoj, učinit ćemo ga svojim mirisom. I on je najljepši miris. Njime ćemo se mirisati. Pogledajmo danas muslimane, oni koji se busaju da su ehli sunnet wal džemat, koliko imaju sunneta, zbog kojeg je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam prolio znoja i krvi. Normalno iz ovakvog čistog tijela ne može da izađe osim čisto. Kažu islamski učenjaci,
in kana Jusufu alaihi salam u'tiya nisfu al-jamal fa inna nabiyyana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qad utiya al-jamal kullu. Ako je Jusufu alaihi wa nabina salatu wasalam dato pola ljepote, onda je Muhammedu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam data cijela ljepota. Poznat vam je slučaj koji se desio prije bitke na Bedru, da je Allahov poslanik alaihi salatu wasalam poravnavao svoje ashabe pred bitkom. Pa jedan od ashaba koji je bio izašao svojim tijelom istupio, bio je Sawad, po imenu Sawad. Pa ga je Allahov poslanik alaihi salatu wasalam vratio svojim štapom i rekao: istavi ja Sawad, vrati se, popravi se ja Sawad. Udario ga po njegovom stomaku, malo pucnu, koji je bio otkriven. Nije imao ogrtača Sawad. Pa Sawad kaže Allahom poslaniku alaihi sallatom: ja Rasulallah, auđa'tani, wa qad ba'ataka Allahu bil haq wal adl, fa aqidni min nafsik. Allahov poslaniče, ti si meni nanio bol, a ti si onaj koga je Allah subhanahu wa ta'ala poslao sa pravdom, pa mi dozvoli da ti vratim. Pred svim, pred cijelom vojskom, svima sahabima, 300 još nešto sahaba. Allahov poslaniče, ti si mi nanio bol, dozvoli me da ti uzvratim, jer ti si onaj koga je Allah poslao sa pravdom i sa istinom. Pa kaže Allahov poslanik alejhi sallam: vrati se ovaj, istom mjerom. Kaže Allahov poslaniče, moj stomak je bio otkriven. Nisam imao ogrtača, tvoj stomak je prekriven. Digni da ti vratim istom mjerom kao što si ti meni učinio. Pa Allahov poslanik alejhi sallam zadiže svoj ogrtač ili svoju košlju i kaže: Sawad, ispuni ono što tražiš. Pa je Sawad radijallahu ta'ala požurio i zagrlio plemenito tijelo Allahovog poslanika alejhi sallam i svoje lice i svoju bradu što duže trljao od njegov stomak. Kaže Allahov poslanik: ja Sawad, zbog čega to? Kaže Allahov poslaniče, nastupilo je ono zbog čega smo došli. Vidiš šta se dešava, rat, prolijevanje krvi nastupa. Ne znamo hoćemo li živjeti ili ćemo preseliti. Haber matera, ovo što vidiš je vijest. Svi smo mi smrtnici, samo se po redu kopamo. Gdje smo mi ti koji se što duže i što čvršće držimo sunneta Allahov poslanika alejhi sallam i ne odvajamo se. Znamo da ćemo umrijeti. Gdje smo i koliko žurimo, koliko natječemo se da saznamo što više Allahov poslanika alejhi sallam, njegov život, njegov sunnet, i njegove ibadete. Pa ćemo dakle u ovoj muhadari, u ovom predavanju, ako sam odužio sa uvodom, govoriti o Allahovom poslaniku alejhi salatu wasalam, o prethodnim poslanicima koji su nagovijestili dolazak Allahovog poslanika alejhi salatu wasalam, o njegovom položaju kod Allaha dželle dželaluhu, progovoriti dakle da je Allahov poslanik alejhi salatu wasalam najbolji poslanik, najbolje stvorenje i najodabraniji poslanik, zatim spomenuti da su njemu date posebne stvari koje nisu date nijednom drugom vjerovjesniku i poslaniku, njegov položaj kod ashaba, koliko su ga ashabi vrednovali i cijenili, nadajući se da ćemo inšallah ta'ala, slušajući nešto kratko, malo od primjera, njihovih primjera i njihovom uvažavanju Allahovog poslanika alejhi salatu wasalam i mi učvrstiti ili početi dakle sa spoznajom sunneta i svom odnosu, uljepšati svoj odnos prema Allahovom poslaniku alejhi salatu wasalam i njegovom sunnetu, moleći Allaha subhanahu wa ta'ala da nas ne razotkrije i da nas ne osramoti sutra na sudnjem danu kada se sastanemo s njim, kada se naša djela uporede s njihovim djelima. O Allahovom poslaniku Muhammedu alejhi salatu wasalam obavijestili su, njegov dolazak su nagovijestili mnogi vjerovjesnici i poslanici. On je dova ili poziv Ibrahima i on je radosna vijest Musa i Isa. Što se tiče dove Ibrahima, vama dobro poznati ajeti sure Al-Baqara: Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum al-kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Gospodaru moj, pošalji im, ili gospodaru naš, pošalji im jednog od njih koji će im čitati tvoje ajete, podučavati ih knjizi i mudrosti, sunnetu ili potpunosti tvoga šerijata i koji će ih očistiti, doista si ti onaj koji je silni i koji je mudri. Što se tiče radosne vijesti Musa i Isa,
odnosno vijesti koje su spomenute u Tevratu i Inđilu, o dolasku Allahovog poslanika, alejhi salatu wasalam, kaže Jalla Jalaluhu, qala adabi usibu bihi man aša, wa rahmeti vasijat kulle šej, fa se aktubuha lilladine yattaquna, wa yu'tuna zekata, walladine hum bi ajatina yu'minun. Kazniću svojom kaznom onoga koga hoću, a oprostit ću i svoju ću milost dati onome kome hoću, a moja milost obuhvata sve ili mnogo toga. Nju ću odrediti onima koji budu bili bogobojazni, koji budu izdvajali zekat i koji budu ubijeđeni u moje ajete, moje riječi. Alladine yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil. One koji budu slijedili poslanika neukog, koji ne zna ni da čita ni da piše, koga nalaze zapisanog ili spomenutog u Tavratu i Inđilu. Pa također, poznat vam dobro ajeti sure Saf, gdje Allah subhanahu wa ta'ala govori o Isau, spominje riječi Isa, kada kaže وَإِذْ قَالَ عِيسَ بْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاتِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِنْ بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَدَ. Kada Isa sin Merjemin reče Israilu, dakle narodu Israilovom, ja sam doista vama poslanik koji potvrđuje ono što je bilo prije mene, potvrđuje dakle Teurat i onaj koji vam donosi radosnu vijest o čovjeku, o vjerovjesniku, poslaniku koji će doći poslije mene, čije ime Muhammed. Kao što je rekao i Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, dobro poznato jedno od njegovih imena je Ahmed, kao što je rekao u hadisu koga bilježi imam Muslim, ene Muhammed wa ene Ahmed i slično. Dakle, moje ime Muhammed, moje ime Ahmed i druga imena spominjem. Također, u Tevratu, pojedinim spisima Tevrata stoji لَقَدْ أَضَاءَتِ السَّمَاءُ مِنْ بَهَاءِ مُحَمَّدٍ مُمْتَلَأَتِ الْأَرْضُ مِنْ حَمْدِهِ. Nebesa su ispunila se svjetlošću Muhammeda sallallahu alihi wa sallame i zemlja se ispunila njegovom hvalom. Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Vidite jasno, لَقَدْ أَضَاءَتِ السَّمَاءُ مِنْ بَهَاءِ مُحَمَّدٍ. Svjetlost Muhammeda. Također u Lukinom evanđelju stoji Alhamdulillahi fil a'ali wa alal ardi l'islam wa lin nasi Ahmed. Neka je zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji je uzvišen. A neka je na zemlji islam, a neka je ljudima koji će biti poslani Ahmed. Položaj Allahovog poslanika alejhi salatu sam ugled kod Allaha dželle dželaluhu. Bila munaza, nema nikakve sumnje, niti ima raspravljanja da je Muhammed sallallahu alihi wa sallam najbolje stvorenje i najodabraniji poslanik, vjerovjesnik, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alihi wa sallam. I Allah dželle dželaluhu u mnogobrojnim svojim kuranskim ajetima spominje da je odlikovao poslanike, vjerovjesnike jedne nad drugima. Pa kaže tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. To su poslanici koji smo odlikovali jedne nad drugima. Pa je ulul azm minar rusul, 5 odabranih poslanika ili vjerovjesnika, odlikovao nad svim ostalim vjerovjesnicima. To su Muhammed sallallahu alihi wa sallam, to je Nuh, Ibrahim, Musa i Isa. Pa je Muhammed sallallahu alihi wa sallam od svih ovih spomenutih, dakle najbolji. Ono što dokazuje da je on najodabraniji poslanik Allaha subhanahu wa ta'ala i vjerovjesnik jeste i sljedeći, da Allah subhanahu wa ta'ala nikoga od poslanika, vjerovjesnika u svojoj knjizi, dakle drugih vjerovjesnika i poslanika ne spominje Allahov poslaniče, Allahov vjerovjesniče, već kaže ja Ibrahim, ja Musa, ja Isa, ja Nuh. Dok Muhammeda sallallahu alihi wa sallam od početka do kraja Kur'ana nikad nije spomenuo ja Muhammed po imenu, već kaže ja Juhar Rasul, ja Juhan Nabi, spominje ga po poslanstvu, po vjerovjesništvu. Također, nema ni jednog poslanika ili vjerovjesnika mimo Muhammeda sallallahu alihi wa sallam da se Allah dželle dželaluhu zaklinje njegovim životom. A kada se Allah dželle dželaluhu zaklinje nečim ili s nekim, onda je to od izuzetne važnosti, vrijednosti kod Allaha dželle dželaluhu. Pa kaže ja ayyuhar rasul, kaže Allah dželle dželaluhu la'amruke innahum lafi sakratihim ya'mahun. Tako mi tvoga života doista oni u svojim strastima lutaju ili doista su oni opijeni svojim strastima. Također od dokaza
jeste i taj da je Allahom poslaniku alejhi salatu sam dato sve ono što je dato prethodnim poslanicima. Kao što smo spomenuli da se to pripisuje imamu Šafiji da je on to rekao. Nema ni jedne muadžize, ni jedne vrijednosti da je data prethodnim poslanicima i vjerovjesnicima da se sve one nisu našle kod Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Pa je Allah dželle dželaluhu uzeo Ibrahima za halila, za svoga prisnog prijatelja. Pa je uzeo i Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, kao što kaže Allahov poslanik alejhi salatu ve selam, donosite salavat i selam na Allahov poslanika. Allaha molim da ne uskrati društvo s njim. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu selam: "Inna Allaha ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalila." Doista me Allah subhanahu wa ta'ala uzeo za prisnog prijatelja kao što je uzeo i Ibrahima za prisnog prijatelja. Razgovarao je sa Musaom, Allah dželle dželaluhu, wa kallama Allahu Musa taklima, i Allah je razgovarao sa Musaom, pa je razgovarao i sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Kao što vam je dobro poznat događaj Mi'rađa, kada je išao Allahov poslanik alejhi salatu selam sa Džibrilom, jedna nebesa, druga nebesa, prošao sve nebesa, prošao je li mnoga mjesta, pa je Džibril rekao: "Huna la astati an ataqaddam." Odavde ja ne smijem dalje. Pa Allahov poslanik alejhi salatu selam ide dalje. Prošao sve vjerovjesnike, odabrani poslanike. Džibril, najodabrani melek, od ulul azm min al malaike, kaže: "Odavde Muhammede ja ne mogu dalje." Pa Allahov poslanik alejhi salatu selam ide dalje i Allah dželle dželaluhu razgovara s njim i objavljuje mu, kao što je poznato, 50 namaza, zatim iz milosti prema ummetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem smanjuje na 5 namaza, ali njihovu vrijednost čini istom. I ono što također dokazuje njegovu vrijednost, dobrotu nad svima, jeste da je u noći Isra bio imam svim poslanicima i vjerovjesnicima u Kudsu, u Mesdžidu Aksa. On ih je predvodio. Pa sa Isaom, koju muđizu imao, najbolju muđizu, najvrijedniju muđizu, Isa alejhi selam oživljavao je mrtve, liječio gubavce, liječio ljude, pa slično se dešavalo i Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, ili čak bolje. Pa u bitci na Bedru, Katade ibn Nu'man radijallahu ta'ala, braneći Allahov poslanika alejhi sallam, zadobio je strijelu, koja mu je izbila oko. Ispalo oko pred Allahovim poslanikom alejhi sallam, pa je Allahov poslanik alejhi salatu wasalam uzeo oko i vratio ga Katade ibn Nu'manu, pa je bolje vidio na to oko neko na ono zdravije. Sallallahu alejhi ve sellem. Također Abdullah ibn Atik, slomljena mu je noga u bici, pa je donijeli su ga Allahovom poslaniku alejhi sallam, a on je svojom mubarek rukom potrao njegovu nogu i ta noga je bila bolja od druge noge, zdravije noge. Sallallahu alejhi ve sellem. Također ono što je dato njemu jeste objava, jeste Kur'an, posebna objava od Allaha dželle dželaluhu, kao što kažu učenjaci da sve prethodne objave su skupljene u Kur'anu. I vi vidite da Kur'an govori o prethodnim objavama i njihovim šerijatima. Također ono što je posebno dato Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem jeste 5 ili 6 stvari koje se spominju u hadisu, u njegovim riječima. Pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: "Fuddiltu ala nas bi sit." Odlikovan sam na svim drugim ljudima sa 6 stvari. Kaže: "Utitu javami al-kalim." Data mi je rječitost. Da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam malo kaže, a mnogo šta poruči. Pa pogledajte njegove riječi, kratke, par riječi. Kul amantu billahi thumma istaqim. Reci, vjerujem u Allaha, zatim ustraj. Tomovi, komentaršući ovaj hadis bi se mogli ispisati. Vjerujem u Allaha dželle dželaluhu, njegov postojanje, njegova imena i svojstva, njegov uluhijet, njegov rubijet. Onaj ko kaže da vjeruje Allaha subhanahu wa ta'ala, vjeruje i mora da vjeruje u sve ono što dolazi od njega. Dakle, treba da vjeruje u sve ono što dolazi od njega i da bude ustrajan u svemu tome. Ne bi nam mogli biti tomovi komentaršući ovaj hadis. Zatim kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: "Wanusirtu bi ru'b." I potpomognut sam od Allaha subhanahu wa ta'ala sa strahom, da neprijatelj osjeća od mene strah mjesec dana hoda. Zatim kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: "Wa uhillat li al-ghanaim." I dozvoljen mi je ratni plijen, kao što je poznato prethodnim narodima. Kako su rješavali među sobom plijen? Skupljali bi na jedno mjesto, zatim bi dolazila vatra sa nebesa i uzimala taj plijen. Nije ostavilo njima, ali Allah dželle dželaluhu iz milosti prema Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem njegovom ummetu dao je i dozvolio im ratni plijen. Zatim kaže: "Waju'ilat li al-ardu masjidan wa tahura." Iz cijela zemlja mi je učinjena mesdžidom i učinjena mi je čistom. Gdje god se nađeš, klanjaj.
nemaš abdesta, nemaš vode da uzmeš abdest, zemlja je čista, možeš da uzmeš tejemum, da udariš rukama po zemlji, zatim da potareš svoje lice i svoje ruke do iza šatra i da klanjaš u pravcu kible. Zatim kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: "Ursiltu ila al-khalqi kaffatan." I poslan sam svim ljudima. Prethodni vjerovjesnici, poslanici samo svojim narodima. Samo svojim narodom. Dok Muhammed sallallahu alejhi ve sellem svim ljudima, svome narodu i svim drugim narodima, svima do sudnjega dana. Naprotiv, samo ljudima, već i džinima. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Ahqaf, govoreći, spominjući govor džina: "Qalu ya qawmana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila siratin mustaqim wa ila tariqin mustaqim." Džini govore svome narodu: "O narode naš, mi smo čuli knjigu, čuli smo govor koji je objavljen poslije Musa, koji potvrđuje ono što je bilo prije njega, dakle potvrđuje ono na čemu je bio Musa i njegov Teurat, koja poziva istini, al-haqqu, koji poziva pravom putu. Ja qawmana ajibu da'i Allahi wa aminu bihi, yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adabin alim." O narode naš, odazovite se tom Allahovom glasniku, odazovite se Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, Allah će vam putem tog odazivanja njemu oprosti vaše grijehe i spašće vas bolne kazne. وَمَنْ لَا يُجِبْ دَاعِيَ اللَّهِ فَلَيْسَ بِمُعْجِزٍ فِي الْأَرْضِ وَلَيْسَ لَهُ مِنْ دُونِهِ أَوْلِيَاءُ أُولَٰئِكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. A onaj ko se ne odazove njemu, ne odazove Allahovom glasniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallame, nema mu spasa na dunjalku, neće se moći zaštititi na dunjalku, neće imati zaštitnika i takvi će biti sigurnoj zabludi. I Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je dakle Khatemul Anbiya, pečat svih vjerovjesnika. S njim je završeno poslanstvo i vjerovjesništvo. I ono što ukazuje na njegov poseban fadilet, njegovu posebnu vrijednost, jeste sutra kada svi mi od dugog stojanja na sudnjem danu osjetimo velike tegobe, jer se sunce spustilo vrlo blizu naših glava, počeli smo se znojiti zavisno od svojih grijeha, pa je nekima znoj do članaka, nekima do koljena, nekima do pasa, nekima do prsa, neki već se počinju bušiti u svome znoju. Kada tegobe dostignu svoj vrhunac, ići ćemo od jednog do drugog poslanika vjerovjesnika, od Adema. Adem spominje svoje grijehe i kaže: "Idite Ibrahimu." Od Ibrahimu dođemo, spominje svoje grijehe, kaže: "Idite Musa'u." Musa kaže: "Idite Isa'u." Isa nema što da spomene, nije učinio grijeh, kaže: "Ali idite Muhammedu." Idite Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Sve, dakle, jedan vjerovjesnik poslanik slaće drugom, onome koji je dolazio iza njega, pa će doći Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam i on će reći: "Ene laha." Ja sam za taj šefaat, ja sam za uzimanje za vas, pa će otići i pasti Allahu dželle dželaluhu na seždu, ostati koliko Allah subhanahu wa ta'ala bude htio i spominjati ga po posebnim dovama, posebnim zahvalima, mahamid džedide. Čak niko Allaha subhanahu wa ta'ala nije dotad na takav način spominjao, čak ni Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, da će ga spominjati na takav način. Zatim će se reći: "Ja Muhammed, irfa' rasek." O Muhammed, podigni svoju glavu. Sel to'ta. Zatraži što god budeš tražio, da će ti se. Išfa to šefa. Zauzimaj se, tvoje zauzimanje će biti primjeno. Položaj Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam kod ashaba, plemeniti ashaba, koliko su vrednovali, kako su se odnosili prema Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Nismo živjeli u njegovom vremenu, ali dakle ostao je njegov sunnet i trebamo se tako odnositi prema njegovom sunnetu sallallahu alaihi wa sallam. Allahov poslanika alejhi salatu vesselam svim svojim srcem su voljeli. Sve svoje od dunjaluka su žrtvovali za Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. Svoje živote su žrtvovali za Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. Svoj imetak su žrtvovali za Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. Edebun džem, potpuni edeb kada su se nalazili u prisustvu Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, potpuni. Pa nam govori Amr ibn As radijallahu ta'ala, koji je bio dakle nevjernik,
I kaže, kada sam došao Allahovom poslaniku, alejhi salatu vesselam, to je bio čovjek kojeg sam najviše mrzio. Kada sam mu došao i kada sam se upoznao s njim, prihvatio islam, to je bio čovjek kojeg sam najviše volio. Pa od edeba, ponašanja prema njemu, Amr ibn al-As, nakon što je prihvatio islam, nikada nije podigao glavu i pogledao poslanika sallallahu alejhi ve sellem u lice. Da se zatražilo od njega da opiše Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, ne bi ga mogao opisati. Od stida prema njemu, strahopoštovanja prema njemu, nije dizao svoj pogled. Kao što su vam poznate predaje od ashaba da su govorili, kada bismo se nalazili u skupu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, kada bismo sjedli kod njega, kao da bi ptice se nalazile na našim glavama. Ne bi dizali svoje glave, ne bi pomjerali svoje glave. Zatim, Urva ibn Mas'ud al-Thaqafi pripovijeda nam i kaže: obišao sam mnoge kraljeve, mnoge vladare, ali nisam vidio ni jednog kralja, niti vladara da ga njegove sluge, da ga njegovi ahbabi, njegovi prijatelji bolje i više služe kao što to ashabi Muhammeda služe Muhammeda. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, nikada ne bi se abdestio, a da se ashabi oko njega ne bi borili ko će doći do onih kapljica koje spadaju sa njegovih ruku ili njegovih ostalih dijelova tijela prilikom abdesta. Ako bi ostalo nešto od vode, takmičili bi se, gurali bi se, maltene sukobljavali se ko će doći do ostatka one vode da se on abdesti njome ili popije tu vodu. Ako bi se, dakle, Allahov poslanik alejhi salatu oseknuo, nikada to ne bi palo na zemlju, već bi palo na neku ruku ashaba. I on bi, dakle, potrljao to po svome tijelu. Jeli? Prenosi se da je Maula, sluga Allahovog poslanika alejhi salatu jedne prilike donio vodu za abdest Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam. Nakon što se abdestio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, rekao je: temen, poželi, sel, poželi. Pa je rekao: ono što želim jeste tvoje društvo u džennetu. Kaže: gajre dalik, malo nešto drugo? Kaže: huve dalik. To je ono što želim. Ništa drugo. Cijeli dunjaluk i sva uživanja na dunjaluku ne vrijede koliko je jedan sahat. Jedan pogled u lice Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. I to je ono zbog čega niko ne može ashabe dostići. To je ono zbog čega niko ne može ashabe dostići. Život sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam i pogled u lice Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Mogu doći sa djelima. Generacije koje su došle iz ashaba mogu doći sa djelima koje su činili ashabi. Međutim, sa ovim ne mogu nikada. Da su živjeli uz Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i da su gledali njegovo plemenito lice. Ebu Bekr radijallahu ta'ala, najbolji od ljudi nakon vjerovjesnika, nakon Muhammeda sallallahu alejhi wa sallam, bio je, dakle, Ebu Bekr. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam posvjedočio mu je taj fadilet, tu dobrotu, pa je između ostalog rekao: vi ste mi govorili laže, a on je rekao, Ebu Bekr je rekao sadak, istinu je rekao. Jer zato zatvorite sve jedna vrata od mesdžida, kao što je poznato, ashabi u Medini su bili sa svojim kućama odmah uz zid mesdžida. Pa je rekao, naredio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam da se zatvore sva vrata ashaba osim vrata Ebu Bekra radijallahu ta'ala. On je, kaže, žrtvovao svoju porodicu i svoj imetak za mene. Pa vam je poznato, kada su činili hidžru, Ebu Bekr, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam i Ebu Bekr uz njega, mogli ste čitati, mogli ste slušati da bi Ebu Bekr radijallahu ta'ala išao jedno vrijeme ispred Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, bojeći se da mu neprijatelj ili nešto ne udi s njegove prednje strane. Pa bi se sjetio kurejšijske potrage, potjernice koja je raspisana za Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam, pa bi se vratio pozadi. Pa bi se sjetio da može neprijatelj doći s desne, s lijeve strane, pa bi tako išao za vrijeme svog putovanja do Medine. Pa pitao što je ovom čovjeku dolaziti odgovor kao strijela, kaže: moj život bez života Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam ne vrijedi. Ako njemu nešto bude, naš život ne vrijedi. Ako sunnetu bude nešto, ako se ne čuva sunnet, šta naš život vrijedi? Bojim se sutra da ova naša dječica ne kažu za nas hanu Allah wa hanu Rasul, pronevjerili Allaha i njegovog poslanika. Kako vidimo da se poigravamo s vjerom, da čuvamo sunnet Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Počevši
od početka, od najvažnijeg ibadeta, nakon tevhida, ispoznaje tevhida i širka, o namazu ne vodimo nimalo računa. Ono što je ostalo u našem namazu, ostalo je samo pravac prema kibli. Pravac prema kibli, to je ostalo ono prisutno namazu. Pitaj sve jednog muslimana, pitaj sve jednog brata, za dokaz, za namaz, pola stvari, 90 stvari ne. A ubijeđen i raspravlja se i vodio bi žučne rasprave da je nešto od sunneta, da je tako činio Allahov poslanik alejhi selam, da tako treba, a ne. Da krenemo od početka, od adaba do mesdžida, od ulaska u mesdžid, od tehijetul mesdžida, od tekbira, početnog tekbira, od početne dove, koja je vjerodostojno prenesena dova, od aude, od bismille, od fatihe, treba lučit, ne treba lučit, od položaja vezanja ruku, gdje se vežu ruke, na prsima, iznad pupka, ispod pupka. A nas neko pita za dokaz, ne, gdje se vežu ruke? Zašto postoji dokaz? Sve jedan od nas, ili većina nas ubijeđena na prsima, ima li dokaz? Ima li dokaz da se ruke vežu? Da je Muhammed sallallahu alihi wa sallam vezao ruke na prsima? Od Vail ibn Hudra, bilježi Ibn Huzeyme u svome sahihu. Od Vail ibn Hudra, lanac prenosilaca koji je kod Ibn Huzeyme, Muhammed ibn Ismail. Muhammed ibn Ismail prenosi od Sufjana Sevrija, Sufjan Sevri prenosi od Asima ibn Klejba, on od svoga oca, on od Vail ibn Hudra. Šta kažu učenjaci za Muhammeda ibn Ismaila? Muhammed ibn Ismail, kaže Ibn Hajar u svome takribu, saduk, seju, hifz. Čovjek koji je saduk, koji je imao loše pamćenje. Kad se kaže saduk, onda se prihvata njegovo predanje ukoliko još neko na isti način prenosi tako predanje. Međutim, niko ne slijedi Muhammeda ibn Ismaila u predanju da je Allahov poslanik alejhi selam stavio svoju desnu ruku po lijevoj, ala sadrihi, na svoja prsa. Niko, naprotiv, 15 tikata pouzdanih prenosilaca, poput imama Šafije, poput Kutejbe ibn Saida i mnogih drugi, razilaze se i niko od njih ne spominje ala sadrihi. Također, od Asima ibn Kulejba prenosi više od 20 prenosilaca koji su sve jedan bolji. Za čudo, Sufjan Sevri, gdje je živio? Sufjan Sevri je bio od stanovnika Kufe, je li tako? Od stanovnika Kufe. Gdje vežu stanovnici Kufe? Ruke, ispod pupka. Kako da Sufjan Sevri, imam muhaddisa, prenosi ovaj hadis o vezanju ruku na prsima, ne radi potom hadis. Hadis kod Ibn Huzeyme slab. Zatim bilježi Ebu Davud Mursel od Tausa ibn Kejsana, međutim Mursel se ne može uzeti za dokaz. Svako poštovanje, međutim Mursel se ne može uzeti za dokaz. Kod imama Ahmeda također postoji predanje u čijem lancu prenosilaca se nalazi Qabisa ibn Hulb. Qabisa ibn Hulb je nepoznat tako da nema nijednog dokaza koji naređuje nam da vežemo svoje ruke na prsa. Zbog toga danas većina islamskih učenjaka kaže da se desna ruka veže po lijevom, ali gdje se veže nije određeno i ne možemo nikog da prisilimo da se veže ovdje ili ondje. Naprotiv, imam Ahmed, kao što spominje Ebu Davud u svojim pitanjima imamu Ahmedu, spominje da imam Ahmed prezirao vezanje ruku na prsima, pa je rekao malo iznad pupka. I na tome. A većina nas je ubijeđena i maltene rekli bismo da je sunnet da se vežu ruke na prsima. I druge dove, i drugi postupci, jeli, kada krenemo od najviše pitanja dolazi na e-mail, najviše pitanja o namazu. Kad ćemo više stup naše vjere naučiti? Ahli sunnet wal džamaat. Imam Malik, alejhi rahmetullah, također se odlikovao postupcima ashaba. Odgajao se postupcima ashaba, pa nikada ne bi citirao hadisa Allahovog poslanika alejhi selam da se ne bi ili okupao ili abdestio, namirisao. Zbog toga, dakle, ja sam večeras mogu ovako, jer govorim o Muhammedu sallallahu alihi wa sallam, dakle, međutim, ili na drugim mjestima to ne opravdavam, to je, dakle, moje mišljenje. Jedne prilike kod imama Radije, njegovog učitelja, citirao se hadis, pa Imam Malik došao, zakasnio i vidio cijeli skup popunjen, nema nigdje mjesta, pišu se hadisi Imam Rabija, to Rej, citira hadisa Allahovog poslanika alejhi selam, a Imam Malik stoji i ne piše hadise. Pa izbezumio se Rabija, Imam Malik ne piše hadise Allahovog poslanika alejhi selam, šta mu je? Pa kaže, ja sam stojao. I ne priliči čovjeku dok stoji da piše hadis Allahovog poslanika alejhi selam. Već za hadis Allahovog poslanika alejhi selam treba sjest, treba biti smiren,
treba maksimalno pridati pažnju riječima Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Ebu Bekr i Omer radijallahu ta'ala anhuma jednom su se sporili oko stvari, pa su se počeli raspravljati u prisustvu, u blizini sobe Allahovog poslanika alihi salatu, dakle u mesčidu. Pa Allah dželle dželaluhu objavljuje riječi njima i svima nama do sudnjega dana, jeli, kori ih za takav postupak. Pa kaže dželle dželaluhu: Ja ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. Ovo želim. O vjernici, nemojte dizati svoje glasove iznad glasa vjerovjesnika, iznad vjerovjesnikovog glasa. Niti nemojte, dakle, jasno govoriti, uzdizati svoj glas, dozivati jedni druge, dozivati njega kao što dozivate jedni druge. Na kraju hadisa stoji: an tahbata a'malukum wa antum la tashkurun. Da vaša djela ne bi bila poništena, a da vi to i ne primijetite. Ovo je bilo objavljeno za njih. Nakon smrti Allahovog poslanika alihi salacom, ovaj ajet se odnosi na uzimanje svoga mišljenja, ostavljanje sunneta Allahovog poslanika alihi salacom po strani. Izdizanje svoga glasa, svoga mišljenja iznad sunneta Allahovog poslanika alihi salacom. Jedne prilike, kad smo govorili, spomnjali hadise, kaže jedan brat, vjerovatno u neznanju: pusti hadis. Ko sam mislio ne je? Kaže, pusti hadis da vidimo što kažu drugi. Ja Rabbi, an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, da vaša djela ne bi bila poništena, a da vi to i ne primijetite. Ibn Omer radijallahu ta'ala anhu, kao što je poznato, bio je jedan od ashaba koji je najdosljednije slijedio Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Pa kao što je poznato, kada bi išao na putovanje, a znao je da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam nekada išao istim putem, raspitivao se na kojim mjestima, ako je neko od ashaba putovao sa Allahovim poslanikom alihi salatu wasalam, raspitivao se na kojim mjestima je spuštao svoje stope Allahov poslanika alihi salatu wasalam. Pa bi Ibn Omer spuštao na te stope. Kaže, kamo sreće, bio bi najsretniji da spustim svoje stopalo na mjesto gdje ga je spustio Allahov poslanik alihi salatu wasalam. Pa bi odsjedao pod hladom pod kojim je odsjedao Allahov poslanik alihi salatu wasalam. Raspitivao se kod ashaba gdje je sve klanjao Allahov poslanik alihi salatu wasalam. Pa Ibn Omer klanjao na tim mjestima. Čak raspitivao se na kojim sve mjestima akramakumullah Allahov poslanik alihi salatu wasalam je vršio nuždu, pa je on išao na tim mjestima vršio nuždu. Ibn Omer radijallahu ta'ala anhuma. Sjetite se, dakle, slučaja kada je došao čovjek iz Jemena i pitao Ibn Omera radijallahu ta'ala anhuma za propis obavljanja hadža ili umre. Pa je Abdullah ibn Omer počeo, dakle, citirao hadis Allahovog poslanika alejhi sallam, kako je vidio Allahovog poslanika alejhi sallam da obavlja ove hadžke ili umranske obrede. Pa je rekao: kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam awwalu ma yabtadi'u bil wudu yatawaddau wa yadkhulu ila al-bayti fayadhhabu ila al-hajar al-aswad fayuqabbiluhu. Prvo što bi činio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, abdestio bi se kao što se abdesti za namaz, zatim bi dolazio do Kabe mušerrefe, do Bejta, išao bi do crnog kamena i poljubio bi crni kamen. Pa kaže ovaj čovjek iz Jemena, Jemenac: o Ibn Omere, ako me budu odgovorivali, kaže: Ibn Omer, arejte in dafa'una. O Ibn Omere, šta misliš ako me budu utiskali, ako me budu odgovorivali? Kaže: vidio sam Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da je poljubio crni kamen. Kaže ponovo Jemenac: Ibn Omer, in zahamuni, ako budem u gužvi, ne budem mogao nikako prići, kaže: vidio sam Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da ljubi crni kamen. Kaže Ibn Omer: law qataluni, o sine Omerov, šta misliš, ara'ejte in qataluni, šta misliš ako me budu udarali, ubijali, sukobljavali se sa mnom? Kaže: o Jemeni, o čovjeku iz Jemena, to si svoje ara'ejte, šta misliš, treba ostaviti u Jemenu. Ja sam vidio Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da ljubi crni kamen i ja ću ga poljubiti. Pa prenosioci kažu, viđali su Ibn Omera radijallahu ta'ala anhu kako stoji u redu, čekajući svoj red da poljubi crni kamen. Viđali su kako ide mu krv iz nosa, iz lica, jer su ga, dakle, tiskali. Čekao je dugo satima da dođe na red i da poljubi crni kamen. Kao što je njegov babo Omer radijallahu ta'ala anhu prišao crnom kamenu i rekao: tako mi Allah, ja znam dobro da ti ne koristiš niti štetiš, ali sam vidio Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Ja Rab, koliko mi danas čujemo hadisa, rekao:
uradio, vidjeli smo. Međutim, slabo šta da se nađe u praksi kod nas. Vidio sam Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da te ljubi i ja ću te poljubiti. Ubej ibn Ka'b radijallahu ta'ala, koji je fadilet, koja je vrijednost Ubej ibn Ka'ba? Najbolji učač Kur'ana. Po čemu je još poznat? Poznat da ga je Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo iznad 7 nebesa po imenu Ubej ibn Ka'b. I naredio Muhammedu sallallahu alihi wa sallame da dođe i prouči suru Al-Bejine pred Ubej ibn Ka'b. Da ga Ubej ibn Ka'b presluša. Pogledajte vrijednosti Ubej ibn Ka'b. Ubej ibn Ka'ba. Pa jedne prilike dok je Allahov poslanik alejhi sallam predvodio ashabe u namazu, zastao, nije mogao dakle da nastavi učenje. Ponavljao, vraćao se, nije mogao. Kada je završio namaz, pitao, je li u narodu Ubej ibn Ka'b? Ima li Ubej ibn Ka'b? Rekao je, evo me Allahov poslaniče. Rekao je Ubej ibn Ka'b, kaže, zašto me nisi podsjetio? Kaže, stidio sam se Allahov poslaniče da ja tebe ispravljam. Ubej ibn Ka'b. Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala jedne prilike ide prema mesdžidu. Allahov poslanik alejhi sallam se nalazi u mesdžidu i želi da se obraća svojim ashabima i kaže, iđlisu, sjedite. Abdullah ibn Mas'ud pred vratima, pa Abdullah ibn Mas'ud sjeli pred vratima. Allahov poslanik alejhi sallam kaže, prisutnima u mesdžidu. Abdullah ibn Mas'ud čuo vani, napolju, ispred vrata mesdžida, sjedite i on je sjeo. Pa Allahov poslanik alejhi sallam kada je završio, izlazi, susreće Abdullah ibn Mas'uda pred vratima, kaže, otkud tebe, Abdullah ibn Mas'ud, i u ovakvom položaju, kaže Allahov poslaniče, ja sam čuo da si ti rekao, sjedite, i ja sam sjeo. Ka'b ibn Malik, radijallahu ta'ala, poznato vam je dobro šta se desilo sa Ka'bom ibn Malikom. Nakon što je izostao iz boja, iz bitke na Tebuku, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je naredio da se izbjegava Ka'b ibn Malik. Naredio svim, dakle, muslimanima, svim ashabima da izbjegavaju. Pa dolazi još veća zabrana. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam poručuje preko ashaba Ka'b ibn Maliku radijallahu ta'ala an, da se udalji od svoje supruge, da nema odnos s njom. Jer Ubej ibn Ka'b se digao i kaže, zbog čega više Allahov poslaniče? Zabranio si mi sve ljude, niko ne želi da kontaktira sa mnom. Ubej ibn Ka'b dolazi svome amidžiću i kaže, selamu alejke ibn am, ja sam tvoj amidžić, selamu alejkum. Nije mu odgovarao. Ka'b ibn Malik se digao i kaže, dosta više Allahov poslaniče. Već Ka'b ibn Malik kratko pita, jel mi naređuje Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, da je razvede? Da je pusti. I da mu je naredio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam da je pusti, sigurno bi pustio. Da mu je naredio da skoči u vatru, sigurno bi skočio. Abdullah ibn Ubej ibn Salul, poznati ashab, sin poznatog munafika. Abdullah ibn Ubej ibn Salula. Pa nakon što je Abdullah ibn Ubej ibn Salul rekao, ukoliko se vratimo u Medinu, sigurno će ponosni, snažni istjerati podčinjeni. Misleći na sebe munafike, da su oni ponosni, da su oni snažni, da imaju ponos, oni i snagu da će istjerati Muhammeda i njegove sljedbenike, kada je to čuo njegov sin Abdullah. Došao je i stao na granice Medine, na ulazu u Medinu. I sukao sablju i čekao babu. I rekao, nema ti ući u Medinu, sve dok Allahov poslanik alejhi salatu vesselam ne naredi. Huwa al-azz wa anta dhal. On je onaj koji ima ponos, koji ima snagu, koji ima ugled, a ti si onaj koji je ponižen. Sin ovako postupa prema svome babi. A dobro vi znate što Allah subhanahu wa ta'ala kaže za roditelje. Međutim, kada je u pitanju Muhammed sallallahu alihi wa sallam, drugačija su reagovanja. Ebu Duđana radijallahu ta'ala desila se muđiza, također po pitanju njega. Ebu Duđani radijallahu ta'ala. Na Uhudu, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je uzeo za granu, za drvo, zatresao i ona je postala sablja. Kao što je štap Musa alejhi wa nabina salatu vesselam se pretvarao u zmiju, također u ovom slučaju na Uhudu, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je zatresao granu i ona se pretvorila u sablju. Pa je rekao, ko će uzeti ovu sablju i da se bori s njom s potpunim pravom. Pa se javlja Zubeir, kaže, ja Allahov poslaniče. Kaže, sjediti Zubeir. Ponovo pita, ko će uzeti da se bori s pravom? Kaže Zubeir, ja Allahov poslaniče. Kaže, sjediti Zubeir.
Nakon toga se javlja Ebu Duđana koji je bio prepoznatljiv po crvenoj imami ili je nešto slično turbanu. Pa poznato me šta se desilo na Uhudu. Fitna koja se proširila o smrti Allahovog poslanika alejhi salatu selam, pa je Allahov poslanik nekako pokušao da pojasni svojim ashabima da je živ, pa je govorio ja sam Allahov poslanik, evo me ovdje. Nakon toga kada su ga mušrici spazili, sve svoje strijele su okrenuli prema Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam. Ebu Duđana je zagrlio Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i sve strijele prihvatao u svoja leđa. Radi Allahu ta'ala. Žrtvovali čak i svoj život. Jer Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je rekao niko od vas neće vjerovati potpunim imanom sve dok ne bude više volio mene od sebe, svoga roditelja, svoga djeteta, svoga imetka i svih ljudi. Ovaj hadis, da stanemo i trebamo stojati kod njega. Kad razmislimo o ovom hadisu, ovaj hadis će nam pojasniti naš iman, na kojoj deređi naš iman. Ono što se dešavalo, što se dešava i što će se dešavati sa Allahovim poslanikom, alejhi salatu vesselam, njegovim sunnetom i napadom na njegovu čast. Kako razumijevamo ovaj hadis po tim pitanjima? Jer nam Allahov poslanik alejhi salatu vesselam traži od nas sami. Traži od naših roditelja. Da neko učini našim roditelju ono što se čini Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam, kako bismo to podnijeli? Na isti način, kao što uglavnom muslimani podnose, pa traže makar muqatel, makar, dakle, bojkot tih proizvoda, čak i taj bojkot tražimo s poniženjem. Tražimo nekakav i'tidar da priznaju da su pogriješili, to što tražimo s poniženjem. Da neko učini sa našim roditeljem tako, sigurno ne bismo na isti način postupili. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam kaže niko od vas neće biti potpunog imana sve dok ne budem ja draži od njega samog. Muawaz i Mu'ad, dva sina od ashaba Afra na Bedru, nakon što se posafali safovi, prišli su Abdurrahmanu, jedan s jedne strane, drugi s druge strane, i kažu o Amidža, pokaži nam u Ebu Džehla. Ko je Ebu Džehl? 16 godina. Ovo mladića 16 godina. O Amidža, pokaži nam na Ebu Džehla. Ko je Ebu Džehl? Kaže Abdurrahman, malo sam se osjećao nelagodno. Mislio sam da mi čuvaju leđa i da su oko mene snažni ashabi stari. Kada sam vidio dvoje dječice od 16 godina, pobojao sam se. Malo sam osjetio nelagodno. Međutim, kad sam čuo šta govore, šta traže, onda sam shvatio da su to ljudine, ređali. Pa sam pitao zbog čega tražite Ebu Džehla? Kaže, čuli smo da on psuje Allahovog poslanika, da vrijeđa Allahovog poslanika. Tako nam Allaha, ako ga vidimo, jedan od nas dvojice neće ostati živ. Samo ako ga vidimo, neko od nas dvojice neće ostati živ. Ili on, ili mi. Jedan od nas neće se spasiti. Pa kaže, kada sam primijetio Ebu Džehla i čuo njihovu želju i vidio njihovu odlučnost, rekao sam, to je ono što tražite. To je ono što tražite. Pa su se ustremili na njega poput strijela, ubili ga i došli Allahom poslaniku, alejhi salatu vesselam, i svaki od njih je govorio, ja sam ubio Allahovog neprijatelja. Ja sam ubio Allahovog neprijatelja. Ja. To je vijest, dakle, o njima, kakve su vijesti o nama. To su njihova bila stanja, to su bili njihovi postupci, kakvi su bili i kakvi će biti naši postupci. Oni su bili iskreni u svojoj ljubavi prema Allahu subhanahu wa ta'ala i njegovom poslaniku, pa je Allah subhanahu wa ta'ala dao ono što im je obećao, ispunio svoje obećanje i ispunit će Allah subhanahu wa ta'ala svoje obećanje, jeli, onako kako ga mi budemo zaslužili. Pa je od njih bilo onih, od ashaba je bilo onih zbog čije smrti se zatresao arš milosti. Od njih, ashaba, bilo je onih kojeg su meleki kupali između nebesa i zemlje. Od njih, ashaba, bilo je onih s kojima je Allah dželle dželaluhu razgovarao direktno, bez posrednika, prevodioca. Pa je rekao, poželi moj robe, kaže, želim da se vratim na dunjaluku i da ponovo založim svoj život za tebe. Tvoju vjeru, kaže, ja sam zapisao da se oni više ne vraćaju, da se šehidi koji su preselili na mome putu više ne vraćaju, međutim, uhillu alejke ridvani, dozvoljavam ili spuštam na tebe svoju
svoje zadovoljstvo i nikada se neću rasrditi. Nikada se neću rasrditi na tebe. Od njih je bilo i onih kojima je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao: Inna Allahe ahberni ennehu yuhibbuk. Allah me obavijestio da ti prenesem da te on voli. I naredio meni da te voli. Čara. Ljudi hodali dunjalkom već da dobili Allahu subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo. Pa zbog čega mi? Da ne činimo ono što su oni činili. Ne vratimo se i slijedimo sunnet Allahovog poslanika alejhi sallam kroz njihov komentar onako kako su to oni činili, nadajući se da Allah subhanahu wa ta'ala spusti zadovoljstvo na nas. Jedan od nevjernika je rekao: El islamu dinun law kana lahu rijal. Islam je vjera, samo da ima svoje nosioce. Istinu je rekao. Islam je vjera, samo da ima svoje nosioce, samo da ima rijala, one koji nose iskreno tu vjeru. I dakle, naša obaveza prema Allahom poslaniku alejhi salatu vesselam, obaveza ummeta prema Allahom poslaniku alejhi salatu vesselam i njegovom sunnetu jeste prije svega dakle pokajanje Allahu subhanahu wa ta'ala, da se pokajemo za naš taksir, za našu manjkavost u ljubavi prema Allahu dželle dželaluhu, njegovom poslaniku i slijedjenju njegova sunneta, da kad god čujemo sunnet, kad god čujemo nešto od postupaka riječi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, da makar pokušamo, zavisno od naredbi koji se spominju u tim riječima, barem jedanput primijeniti taj sunnet. Barem jedanput primijeniti taj sunnet u svojoj praksi. Zatim da podučavamo svoju djecu, svoje supruge, svoje porodice i sve ostale, svoju rodbinu o Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam, njegovim odlikama, ljepotama Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, njegovim vrijednostima, njegovom životu, njegovom ibadetu. Abdullah ibn Mubarak alejhi rahmetullah je rekao da podučavanje djece ljubavi prema ashabima Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam je Allahova vjera. A šta je tek dakle onda kada je riječ o Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem? I svakako je pridržavanje za sunnet Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, poštovanje tog sunneta i postupanje po njemu, i svakako na kraju wala'ul tam, potpuno prijateljstvo, potpuna ljubav prema Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam, prije svega prema Allahu, zatim prema Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam, čija god naredba, čija god ljubav se sukobi sa ljubavlju prema Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam, dati prednost Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam. I stalno se obračunavati koliko smo iskreni prema Allahom poslaniku alejhi salatu vesselam, koliko smo dosljedni u slijedjenju njegova sunneta, moleći Allaha subhanahu wa ta'ala da nas ne razotkrije, da nas ne osramoti sutra na sudnjem danu, da nas sačuva stanja munafika, licemjera, koji su na dunjaluku se prizivali da su vjernici, međutim nisu imali kod sebe iman u srcu, da sutra preko sirata kada budu prelazili, kao što vam je poznato, preko sirata se ne može preći osim sa svjetlom, jer su džehennemske tmine, sirat tanak poput vlasi kose, a oštar poput sablje, preko takvog sirata, takvog puta ne može se preći osim sa svjetlom imana, svjetlom vjere. Pa će munafici koji su bili na dunjaluku uz vjernike, družili se s vjernicima, pokušati da pređu i zadnju stepenicu, zadnju stanicu do dženneta. Pa će krenuti s njima, međutim nemaju svjetla. Pa će reći umtoruna naktebis min nurikum, sačekajte nas da se poslužimo vašim nurom, u vjernici sačekajte. Pa će reći erđiu wara'akum faltamisu nura. Vratite se nazad pa potražite svoje svjetlo. Vratite se ako možete na dunjaluk, nema više dunjaluka. Vratite se na dunjaluk pa potražite svoje izgubljeno svjetlo imana. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini iskrenih sljedbenika Muhammeda sallallahu alihi wa sallam, koji će govoriti, prenositi njegove riječi onako kako su čuli, govoriti o njegovim odlikama, njegovim vrijednostima, biti iskreni, ono što budu govorili maksimalno se truditi i da postupaju po tome. Neće se njihovi postupci, njihova djela razlikovati od izrečenih riječi ili zapisanih riječi. Molim ga subhanahu wa ta'ala da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima, svim vjernicima, muslimanima i muslimankama, da vas nagradi za ukazano strpljenje. Salli ala Muhammed, ya Rabbi salli alaihi wa sallim.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.